Projekat Sakupi, baci, recikliraj predstavljen u opštini Arilje. Sutra u Crvenom krstu Požega biće održana akcija dobrovoljnog davanja krvi. Na predtakmičenju u Bajinoj bašti najbolji među pionirima orkestar Miroslava Đurisijevića iz Arilja, a među omladincima Stefana Markovića iz Bajine bašte. Sutra sunčano je, veoma topla temperatura i preko 35 stepeni. Novi fiksni broj Kim taksija 031 812 612. U toku jula 10% popusta za penzionere. Nagradna igra Kim taksija i dalje traje do 28. avgusta, kada će biti izvlačenje nagrada na televiziji Požega. Nova apoteka Vida u Požegi, preko puta Doma zdravlja. Izdavanje lekova na recept bez dodatnih troškova. Mesečne akcije za preparate koji su vama najpotrebniji. I to nije sve. Podizanjem lekova na recept i kupovinom u našoj apoteci postanite korisnik kartice zdravlja. Sa sakupljenih 100 bodova umanjite iznos vašeg narednog računa za 500 dinara. Apoteke Vida, preko puta Doma zdravlja i u Knjaza Miloša 55, Požega. Autocentar ACP Požega. Kompletna registracija svih motornih vozila na 6 i 12 mesečnih rata. Izdavanje registracionih nalepnica, šalter pošte, baždarenje tahografa, pranje vozila, šlep služba. Apoteka Tilija. Popust 13%. Dobro večer, poštovani gledaoci. Pratite Dnevnik televizije Požega. Moje ime je Nataša Bradonjić. U opštini Arilje zvanično je predstavljen projekat pod nazivom Sakupi, baci, recikliraj. Ovaj projekat sprovodi opština Arilje u saradnji sa Ministarstvom poljoprivrede i zaštite životne sredine uz podršku Švedske razvojne agencije za međunarodnu saradnju i međunarodne organizacije IMG. Projekat Sakupi, baci, recikliraj odnosi se na primarnu selekciju otpada u opštini Arilje. Program separacije otpada na mestu nastanka u Arilju je pilot projekat na osnovu čijih će iskustava Ministarstvo poljoprivrede i zaštite životne sredine planirati uvođenje separacije otpada na mestu nastanka u svim ostalim lokalnim samoupravama Republike Srbije. Ovaj projekat je iz donacije i donacija je sačinjena sledeće. Građani Arilja, teritorija naše opštine je dobila 2700 kanti za smeće, to su ove kante koje su ovde prikazane na stazama u parku. To je 2700 komada koji će biti podeljeni fizičkim licima, znači po kućama, na obuhvatu prostora kojima komunalno preduzeće Zelen Arilje vrši usluge iznošenja komunalnog otpada. Zatim 8080 kontejnera koji će biti smešteni u gradu i po firmama na određenim lokacijama. Te lokacije su na nivou opštine 46. Ovaj projekat je pilot projekat i mi Arilci smo izuzetno zadovoljni, da kažem, donekle srećni što je naša opština dobila taj projekat. Samim tim pred nama je velika odgovornost da ovaj projekat zaživi i da ovi drugi koji imaju nameru da gazduju otpadom se ugledaju na Arilje i njima želim da imaju donaciju ili pak iz sopstvenih sredstava. Da projekat Sakupi, baci, recikliraj ugleda svetlost dana, bilo je potrebno više godina pripreme, u čemu je posebnu ulogu imalo Ministarstvo poljoprivrede i zaštite životne sredine. Ovo je izuzetno važan projekat, jer mi znamo da životna sredina je mnogo skupa, mi znamo da smo nasledili velike probleme i mi znamo da na tom putu nam tek predstoji da radimo, a posebno se to odnosi na lokalne samouprave, jer gotovo manje više svi projekti koji se tiču životne sredine, oni se dešavaju i realizuju na lokalnoj samoupravi. Ovaj projekat će nama kao vladi, kao ministarstvu poslužiti upravo ovaj pilot projekat da vidimo kada se budu radile sve analize, koji su njegovi aspekti sa aspekta metodologije i mi ćemo taj projekat primeniti na mnoge opštine u Republici Srbiji, jer se ovde pre svega prvo postavlja lična odgovornost, jer mnogo znači upravo oni njegovi aspekti da svako domaćinstvo vrši odvajanje, selekciju, odnosno da se stepen reciklaže poveća za 25%, odnosno stepen sakupljačke mreže za 20%.
Naravno, mi kao država, kao ministarstvo, znamo i nemojte da imate dileme koje su naše obaveze. Koje su naše obaveze i u finansijskom smislu, koje su naše obaveze kada su u pitanju vremenski uslovi i mi tačno znamo koji je put. Možete očekivati od resornog ministarstva maksimalnu pomoć i maksimalnu podršku u ostvarivanju tih ciljeva. Švedska razvojna agencija za međunarodnu saradnju za projekat primarne selekcije otpada u Arilju izdvojila je 500.000 evra. This project is one of the first of its kind in Serbia and hopefully will become a role model for future projects, as the state's secretary mentioned. Ovaj projekat će biti jedan od prvih takve vrste u Srbiji i nadamo se da će postati uzor za buduće projekte. Separacija otpada u domaćinstvima je kamen temeljac savremenog upravljanja otpadom u Evropskoj uniji i ako je uspešna, može značajno da smanji količinu otpada koje se odlaže na deponiju. I kao što je državna sekretarka rekla, troškovi izgradnje regionalne deponije u skladu sa evropskim standardima poput one u Dubokom su veoma visoki i zato je važno da se deponija ne popunjava prebrzo. Švedska strategija saradnje sa Srbijom koja traje do 2020. godine ima životnu sredinu kao jedno od tri prioritetna područja. U okviru sektora za životnu sredinu podrška upravljanju čvrstim otpadom je najistaknutija oblast i uključuje podršku investicionim projektima u Dubokom, Čačku i Pančevu, ali i podršku izgradnji kapaciteta u razvoju politike i akcionih planova koji su od značaja za dugoročne napore Srbije u sprovođenju sistema savremenog upravljanog otpadom širom zemlje. U opštini Arilja se prikupi oko 8.700 tona čvrstog komunalnog otpada godišnje, od čega se 1.400 tona može reciklirati, to metal, plastika, papir i karton, tetrapak, ambalaža. Sve to odavno je prepoznala i međunarodna organizacija IMG, koja je također podržala navedeni projekat. Now, this project is done here in Arilje, and here are some key reasons for that. Ovaj projekat se radi u Arilju i postoje određeni ključni razlozi zašto se radi baš u Arilju. Arilje je kao deo regiona za upravljanje otpadom Duboko, ima obrazovano stanovništvo sa jakim poslovnim interesom. Naše istraživanje je pokazalo da Arilje razume zašto je reciklaža potrebna, samo želi da zna kako reciklirati. Da veruje da će Ariljci shvatiti značaj projekta i dati svoj maksimalni doprinos u njegovoj realizaciji, ovom prilikom između ostalog izjavio je i Milan Stevanović, menadžer projekta. Moram priznati da nisam ni slutio da će Republika Srbija u svom programiranju predpristupnih sredstava jedan čitav pasus posvetiti opštini Arilje i projektu kome danas prisustvujemo. I da će iskustva stečena danas ovde tokom ovih godina i u godinama koje dolaze iskoristiti kako bi uspela u svojoj nameri da se u planiranom roku pridruži porodici evropskih naroda i da u potpunosti implementira standarde iz oblasti zaštite životne sredine, prvenstveno upravljanje otpadom. Nakon predstavljanja projekta Sakupi, baci, recikliraj, gosti prezentacije obišli su lokalitete sa kontejnerima. Iz opštinskog štaba za vanredne situacije dobili smo sledeće saopštenje. Zbog povećanja opasnosti od nastanka požara na otvorenom prostoru i šumskim kompleksima u narednom periodu, potrebno je pojačati kontrolu sprovođenja i poštovanja preventivnih mera zaštite od požara, posebno u područjima povećanog rizika od nastanka požara. Ovim putem apelujemo na građane da je zakonom o zaštiti od požara zabranjeno spaljivanje ostataka strnih useva, spaljivanje smeća na otvorenom prostoru i spaljivanje biljnih ostataka, kao i loženje otvorene vatre u šumi i na udaljenosti od 200 metara od ruba šume, izuzev na određenim i za to vidno obeleženim mestima u skladu sa propisanim merama zaštite od požara. Iskoristi raspoložive resurse komunalne policije i ostalih nadležnih lokalnih službi, snage i sredstva kojima bi se u okviru redovnih delatnosti sprovodila i kontrola poštovanja odredbi zakona o zaštiti od požara. U potpisu rukovodila stručno-operativnog tima Republičkog štaba za vanredne situacije pomoćnik ministra Slobodan Nedeljan i načelnik Republičkog štaba za vanredne situacije pomoćnik ministra načelnik sektora Predrag Marić.
U prostorijama Crvenog krsta u Požegi sutra od 10 do 15 časova biće održana akcija dobrovoljnog davanja krvi. Akciju organizuje Crveni krst Požega u saradnji sa službom za transfuziju krvi opšte bolnice Užice. Kakvo je stanje sa zalihama krvi u opštoj bolnici Užice i da li je došlo do odlaganja operativnih programa, kao i u sutrašnjoj akciji, za naš dnevnik više govori Olivera Đorđević, propagator službe za transfuziju krvi opšte bolnice Užice. Iako očekujemo letnji deficit u julu i avgustu mesecu, još uvek imamo dovoljne količine krvi za lečenje svih pacijenata, što naravno ne mora da znači da će tako stanje da potraje. Ukoliko dođe do neke povećane potrošnje, a akcije nam budu loše, one koje planiramo, možemo doći naravno u problem sa nedostatkom krvi u ovom periodu, ali ipak se nadamo da kao i prethodnih godina do toga neće doći, pa da ćemo imati čitavo leto dovoljno za potrebe svih pacijenata koji se leču u našim bolnicama u Zlatiborskom okrugu. U Požezi je sutra akcija dobrovoljnog davanja krvi, dakle sutra 16. od 10 do 15 sati u prostorijama Crvenog krsta, to je redovna opšta akcija, uvek je sa dobrim odzivom, nadamo se da će i ovog puta biti isto tako i da ova malo jača tropska vrućina napolju neće sprečiti ljude da se vrate u prostorije Crvenog krsta. Dole je zaista prijatno, prohladno, da odvoje desetak minuta svoga vremena i time spasu bar jedan život. Ne mogu dovoljno da naglasim koliko je u ovim mesecima letnjim neophodno i koliko je bitno i koliko je bezgranično važno svaka jedinica krvi, zato što imamo veliki broj povreda, imamo veliki broj udesa, imamo puno krvarećih pacijenata, puno pacijenata onkoloških, pacijenata na dijalizi, porodilje. Dakle, velike su potrošnje krvi, leti su manje broj davanja i vrlo lako može da se desi da nemamo dovoljno krvi za pacijente. Još jednom kažem, u ovom momentu to nije slučaj, ali da bismo predupredili sve eventualne probleme koji mogu da nas nađu, molim vas, svi koji ste zdravi, koji se dobro osjećate, koji ste pokušali da date krv ili niste još uvek, a planirate, dođite, priključite se ovoj humanoj akciji, dakle sutra od 10 do 15 sati u prostorijama Crvenog krsta. U okviru ovogodišnje Drinske regate u Bajnoj Bašti je održano predtakmičenje pionirskih i omladinskih orkestara Zlatiborskog, Moravičkog i Raškog okruga. Prema oceni stručnog žirija, najbolji pionirski orkestar je bio Miroslava Đunisijevića iz Arilja, a omladinski orkestar Stefana Markovića iz Bajne Bašte. Pored njih, plasmane na takmičenje na saboru u Guči izborio i orkestar braće Ilić iz Požege. Pred takmičenje mladih orkestara u Bajnoj Bašti je započelo defileom orkestara učesnika glavnom gradskom ulicom. Tu su se na svojevrstan način predstavila tri pionirska orkestra, orkestar braće Ilić iz Požege, Miroslava Đunisijevića iz Arilja i Aleksandra Vasiljevića iz Pranjana. Među omladincima je bila nešto veća konkurencija, ukupno pet orkestara, Stefana Markovića iz Bajne Bašte, Nikole Papića iz Priboja, Bojana Krivokuće iz Arilja, Petra Milićevića iz Kostojevića i Aleksandra Grujičića iz Draglice. A nakon izvođenja takmičarskih numera, stručni žiri u kome su bili i majstori trube Dejan Petrović i Veljko Ostojić za najbolji pionirski orkestar proglasio je orkestar Miroslava Đunisijevića iz Arilja. Kako je bilo večeras? Ekstra! Koliko si vežbao? Jesi se nadao? Pa nisam se nadao da ćemo pobediti. Kako se osjećaš inače? Lepo. Mnogo dobro. A orkestar? Eks, svi sveći. Kako je bila publika? Dobro. A žiri da je li vas mogao namučio, šta misliš? Pa ja mislim da nije. Šta ćete spremati za Guču? Jo, ne znam još. Treba još do Guče. Pored pionira za najbolji omladinski orkestar, žiri je proglasio orkestar Stefana Markovića iz Bajne Bašte, dok je najbolji trubač ovog predtakmičenja bio Aleksandar Vasiljević iz Pranjana. A što se tiče požeških trubača, orkestar braće Ilića nije bio najbolji, ali je njihovo muziciranje bilo dovoljno da i oni izbore plasman na završno takmičenje na saboru u Guči. Thank you.
Da li će ovo biti dovoljno za neku od titula na finalnom takmičenju na Saboru u Guči, znaćemo u četvrtak 6. avgusta, kada će na platou ispred Doma kulture u Guči biti održano završno takmičenje mladih orkestara 55. Sabora trubača. Fudbalski klub Duškovci organizuje 12. memorijalni turnir u malom fudbalu Dragan Kostić škole. Turnir se održava u nedelju 19. jula sa početkom u 10 časova kod škole u Duškovcima. Ekipe se prijavljuju na dan turnira, igraju se u sastavu 4+1. Prijava po ekipi je 6.000 dinara. Tradicionalno na ovom turniru obezbeđene su i vredne nagrade. Ekipa koja osvoji prvo mesto dobija 60.000 dinara, a za plasman na drugo mesto predviđena je nagrada u iznosu od 20.000 dinara. Bogat ukus mešavine najkvalitetnijih prženih kafa u pakovanju koje čuva svežinu. Mark Kafa. I u Srbiji sutra sunčano je veoma toplo, vetar slab do umeren istočnih pravaca, minimalna temperatura od 15 do 20 stepeni, maksimalna dnevna od 31 do 35 stepeni Celzijusa. Poštovani gledaoci, pratili ste Dnevnik televizije Požega. Hvala na pažnji, prijatno večer.